Radnici Vitezita postigli su dogovor sa predstavnicima federalne vlade i vratili su se svojim kućama. Ne pješice kako su došli u Sarajevo, nego prijevozom kojim je osigurala vlada. Radnici su imali samo jedan zahtjev, uvezivanje radnog staža. Iako su bili spremni noćiti pred zgradom vlade federacije, radnici Vitezita vratili su se svojim porodicama zadovoljni. Nakon samo nekoliko sati provedenih u Sarajevu i sastanka sa premijerom Nerminom Nikšićem i resornim ministrom Erdalom Trhuljem, dogovoreno je da će svi koji su stekli uslove za penziju biti penzionisani. Počeo sam rad 78. godine, imao sam beneficiju 12-16 mjeseci, je tako, to da sam staža dosta sakupio i hvala Bogu, eto. Čast mi i zadovoljstvo i moj možda drugi rođendan kad sam doživio ovu penziju. Ne znam, veoma sam uzbuđen kad sam čuo ovu vijest. I nije mi je žao ni truda što sam juče putovao 24 sata. Radnici su čak iz Viteza došli pješke, a povratak im je danas obezbjeđen iz federalne vlade. Kažu da su se na tu dugu šetnju odlučili nakon što je još jedan dio fabrike privatizovan i tom prilikom je penzionisano 18 radnika Hrvata. Treba je ući u jedan radnik bošnjačke nacionalnosti koji radi, koji ima 42 godine, ali nije penzionisan. Sada je samo pitanje vremena kada će radnici biti penzionisani. Dogovorili smo se da se naprave spiskovi radnika, da se dostave vladi, tu je bio predstavnik PIA, da vidimo tačno o kojim iznosima se radi i da nakon toga vidimo iz kojih sredstava možemo te stvari riješiti. Nisam zadovoljan, prezadovoljan sam. Primili su nas, riješili smo probleme, mislim da smo riješili probleme, nemam ja tu više puno radnika, u dvije faze ćemo rješavati to što je napomenuo ministar i mislim da sam i ja prezadovoljan i da će ovi radnici biti prezadovoljni. I nije ovo prvi put da je vlada federacije pomogla radnicima Vitezita. Samo u ovom mandatu za uvezivanje staža radnicima osigurano je više od 4 miliona maraka.